Milutin Uskoković tokom svog kratkog života je svojim stvaralaštvom obeležio period pred Prvi svetski rat. Ovaj značajan pisac stvorac je modernog gradskog beogradskog romana. Pisao je crtice, pripovetke i romane i bio član redakcije Politike. Autori izložbe su Anđa Bijelić, Ilija Smiljanić i Nela Tomić-Bogdanović, koji su obuhvatili svaki segment Uskokovićeve biografije. Želimo da ponovo u fokus čitalačke i stručne javnosti vratimo lik i delo znamenitog Užičanina. Želimo da pokažemo da je Uskokovićeva prisutnost u savremenoj srpskoj prozi živa i privlačna. Jednom rečju želimo da odgovorimo na pitanje šta je Milutin Uskoković nama i šta smo mi Milutin Uskokoviću danas. Svim prisutnim obratila se i profesorka Jelena Panić-Maraš, koja je istakla značaj ovog pisca za grad Užice. Jednog dana kada se bude pravila književna topografija Užica, ime Milutina Uskokovića će imati važno i značajno mesto. Milutin Uskoković je bio era, ali on je bio era, kao što ćete moći da vidite i na ovoj izložbi, era koji je zapravo ponosno nosio svoje ersko poreklo, ali je imao evropske horizonte i evropske vidike. Možda ne bi bilo loše da se zapitamo da li Užice ima neku ulicu koja nosi ime po ovom važnom i značajnom autoru. Da li Užice ima neku kulturnu instituciju koja nosi ime ovog važnog i značajnog autora. Lepom i važnom događaju u okviru projekta Užice prestonica kulture 2024 prisustvovala je i gradonačelnica grada Užica Jelena Raković-Radivojević i izjavila da je Milutin Uskoković jedan od lučonoša našeg grada. Pripadao je novoj generaciji mladih srpskih pisaca koji su napuštali tradiciju srpske realističke proze ugledajući se na modernu evropsku literaturu. Uskoković je svojim maestralnom literarnom nadarenošću uspevao da prikaže unutrašnja stanja i osjećanja naših intelektualaca i unese jedno moderno shvatanje sveta i života. Užička narodna biblioteka u saradnji sa Pedagoškim fakultetom u Užicu organizovala izložbu u okviru dvodnevnog naučnog skupa posvećenog liku i delu ovog pisca povodom 140. godišnjice od rođenja Milutina Uskokovića.